Iako nam je savjetovano da bi manje trebalo da se bavimo vršnječkim nasiljem, savjete te vrste ne primamo, pa sa sručekom za bezbjednost Ivanom Pekićem razgovaramo 24 sata o mjerama koje se preduzimaju, ali i onim mjerama koje bi trebalo preduzimati da bi se smanjilo vršnječko nasilje, ali i o tome na koji način treba razgovarati sa djecom da shvate da slike pištolja nije su šala, prijetnim drugarima nije su šala. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledoce. Vidite li vi u Crnoj Gori koga ko se temom vršnjačkog nasilja bavi na pravi adekvatan način? Vršnjačko nasilje nije problem od juče, to je problem koji datira zaista dugi niz godina unazad i nešto što je zaista aktuelno. Mi iz Internacionalne policijske organizacije vršimo kontinuirano edukaciju svih, svih uzrasta i dobi djece u osnovnoj i srednjoj školi. To zaista radimo na jedan kvalitetan način. Ulazimo u interaktivne razgovore sa samim srednjoškolcima i osnovcima i pokušavamo iz njih da izvučemo onako iskrene odgovore da li u svom životu imaju određenih problema, da li mogu da uh, nam slobodno iskažu svoje neke uh, bojazni i na taj način zaista imamo jedno kvalitetno predavanje koja širom Crne Gore vršimo Dobro, edukaciju. Osim vas, kakvi su nadležni organi? Uh, nadležni organi uh, vršnjačkim nasiljem, mi sami ste svjedoci, mi smo imali uh, prije samo par dana da je aktivirana, uh, koliko sam ja shvatio, ona mreža za kontakt sam u vezi vršnjačkog nasilja. Tako da mi kada se desi problem, onda se aktiviramo svi u Crnoj Gori i onda pokušavamo to da riješimo. Međutim, ne djelujemo, imamo osjećaj da svi zajedno ne djelujemo dovoljno preventivno. Ipak treba da preventivno djelujemo u smislu što veće broja edukacije, srednjoškolaca i osnovaca. Zaista ste u pravu, ovi nemili događaj koji su se desili. Ja i ovom prilikom zaista učestvujem u žalosti svim preminulim nesretno stradalim, nesretno stradalo i djeci i o mladincima, jer i sami ste svjedoci da smo imali zaista jednu problematiku, a to je da ćemo se mi u Internacionalnoj policijskoj organizaciji zalagati za smanjenje godina za krivičnu odgovornost sa 14 na 12 i to je nešto što je zaista alarmantno i hitno. Pričat ćemo nešto kasnije o tome. Pomenuli ste da vršite edukaciju, da pričate sa, sa djecom i školcima i osnovcima. E, Od kako se sve ovo dogodilo u Srbiji, jeste li razgovarali sa njima? Što vam kažu? Uh, jesmo. Nakon toga smo zaista imali u Andrijevici uh -huh. izvanredno predavanje o maloljetničkoj delikvenciji i suzbijanju narkotika i imali smo jedno fenomenalno uh, iskustvo uh, srednjoškolaca trećeg i četvrtog uh, razreda srednje mišovite škole gdje smo zaista imali uh, mogućnost da čujemo šta oni u tom momentu osjećaju. Uh, da li ima određenih bojazni u školi? Da li imaju određenih problema? Da li je to vršnjačko nasilje? učestalo? Što vam kažu djece? Uh, najprije nam kažu da u njihovoj školi, tačnije na sjeveru u Andrijevici, nemaju toliki broj problema poput vršnjačkog nasilja, da je to ipak mali gradić u kojem se svi oni poznaju i da do takvih problema zaista nema. Međutim, ono što smo imali mogućnosti da čujemo, to su gradovi poput Podgorice, Bara, gdje često držimo edukaciju, jeste da imamo određen broj djece koja učestalo vrše vršnjačko nasilje, imali smo određena anketna istraživanja koja smo sproveli širom Crne Gore, gdje smo imali zaista mogućnosti da čujemo da nam se djeca ne osjećaju bezbjedno u krugu škola, da smo sproveli prema tadašnjem ministru gospodinu Sergiju Georgiju Sekulović inicijativu za uvođenje vraćanje školskog policajca i danas smo pobornici toga i smatramo da zaista samo školski policajac može riješiti ovaj problem prevencije i djelovanja onih stvari koje nam se danas dešavaju. A, ali, gospodin Pekiću, ko je zakazao, ako imamo ovo što imamo već danima, svakog dana skoro neko dijete u Crnoj Gori pošalje lažne prijetnje ili sliku pištolja kao što smo imali juče priliku da čujemo u Viber grupu plastičnog pištolja ko tu zakazao najviše sve potiče i sami ste svjedoci iz porodice i mislim da je prvenstveno na samom početku zakazala porodica kada imate određene delikvente koji otiču iz određenih porodica, prvo vaspitanje ide iz kuće, a potom tek onda u školi i nadalje. E, zaista smatram da je ovo nešto što je možda i e, problem globalni problem vezan za društvene mreže poput TikToka, Facebooka, Instagrama i određenih ostalih društvenih mreža, gdje danas omladini ima mogućnost da e, pristupom na telefonu, tabletu ili određenom računaru može učestalo i svakodnevno da vidi određena nasilja, ubistva i sve ono što je javno dostupno nama svima. E, zaista mislim da je to gorući problem. Mislim da je i ovo dobra peticija da se zatvori i da se potpiše ta peticija i da država i vlada dozvole da se ugasi TikTok jer zaista oni izazovi koji se pojavljuju na toj društvenoj mreži su i tekako opasni, posebno za djecu o mladince i one u osnovnoj školi. i To je nešto što je zaista alarm kako za nas u NVO-u, tako i u ostalim institucijama. Ali kako biste vi objasnili 12-godišnjem djetetu da nije nikakva šala poslati nakon svega što se desilo u Viber grupu po plastični pištoj ili prititi školskim drugarima ili izgovarati one rečenice i ja ću isto uraditi što je Veoma lako i sam kao roditelj imam 12-godišnjaka sa kojim uh -huh. razgovaram. Ja mislim da sve potiče od kuće. Mislim da zdravi stilovi života poput aktiviranja te djece u sportu i određenim nekim korisnim društvenim radnjama i tekako e, može da se preduprijede ovakve stvari. I zaista kao roditelj apelujem na ostale roditelje da razgovaraju dosta sa svojom djecom, da im objasne da ovo nijesu neslane šale, da ovakve stvari podstiču neke druge nasilnike, maloljetničke nasilnike, da sutra, ne daj Bože, naprave nešto slično kao što se desilo i u Srbiji. E sad, proteklih dana pronađeno je neko oružje kod maloljetnika, prijavljivali su i komšije, sugrađeni i tako dalje. Imamo i ove pojačane mjere bezbjednosti oko crnogorskih škola, ali kada su u pitanju ova djeca koja koriste oružje, noževe ili pištolje ili jedno videli smo i, i pušku, jesu li kazne za njih adekvatne? Pomenuli ste da se zalažete za smanjenje... Naravno, Sma, zalažemo starosne se granice. za smanjenje starostne granice. Međutim, ne mislim da su nam zakon, krivični zakon i kološ. Naprotiv, mislim da su kazne i tekako s razmjere, Međutim, mislim da sudstvo i kada donose sudije određene odluke, one od one minimalne do maksimalne uvijek koriste ove minimalne. I mislim da nam, nije, da nam krivični zakonik nije uopšte loš. Međutim, mislim da su te odluke koje donose određene sudije u Crnoj Gori uvijek krajnje i minimalne. Tu je problem kod donosioca odluka kada se donosi neka određena sudska odluka. A jeste li za povećanje kazan za roditelje čija djeca kri vrše krivična djela? Naravno, i tekako sam za povećanje kazni za roditelje od one djece koje zaista rade neke maloljetničke i delikventne radnje iz prostog razloga što, kao što sam i na samom početku kazao, sve potiče iz kuće i Mislim da svaki problem koji se sakrije ispod tepiha ili jedan od roditelja koji sakrije od drugog može samo da narasta, a posle zaista biva kasno kada se taj određeni maloljetni delikvent uhvati u košta sa određenim poziva organizovanih kriminalnih grupa i od na kraju onda taj maloljetni delikvent postaje pravi kriminalac. Ali ti neki maloljetnici ili mlađi punoljetnici koji završe, na primjer, kao skoro što smo imali slučaje u zatvoru u Spužu, tamo ne nauče ništa dobro i ništa novo, već imamo posle par mjeseci novi problem jel, na, na ulicama. Je li možda problem i resocijalizacije djece koja načine neku grešku, dobiju svoju kaznu i onda kada izađu ponovo na ulicu, ne znaju šta će sa sobom više? Potpuno ste u pravu. Način resocijalizacije koji se u ZIKS-u radi je potpuno loš. Mi smo imali niz Ovaj, primjera da određeni e, zatvorenici koji završe tamo već nakon izlaska iz zatvori samo, posle samo par mjeseci ili godinu dana pridruže se nekoj drugoj kriminalnoj grupi, onda e, izvedu neko drugo kriminalno dijelo. Tako da zaista mislim da nam je generalno loš e, pristup resocijalizaciji u Crnoj Gori, a posebno Ziksa. Mnogo vam hvala na gostovanju 24 sata. Biće prilike da ponovo razgovaramo. Nadam se na ljepše teme. Hvala i vam. Hvala.